Informisanje. Savjetovanje. Posredovanje. Obuka. Osposobljavanje. Samozapošljavanje. Putokaz. Do posla za vas. Dobroveče. Dobrodošli u Putokaz, emisiju koju Televizija Vijesti realizuje u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje Crne Gore. Moje ime je Danijela Lasica. Povećanje zaposlenosti kroz efikasniju primjenu mjera aktivne politike zapošljavanja jedan je od najvažnijih društveno-ekonomskih izazova Crne Gore. To je u vrhu prioriteta Zavoda za zapošljavanje, Vlade i Resornog ministarstva rada i socijalnog staranja. Zbog toga i večeras pričamo o programima koji doprinose povećanju zaposlenosti u Crnoj Gori. U Crnoj Gori trenutno je 33.590 nezaposlenih osoba, 15% manje u poređenju sa istim periodom prošle godine. Naime, prema posljednjim podacima Zavoda za zapošljavanje, stopa nezaposlenosti trenutno iznosi 14,4%. Ljeto je i kalendarski gotovo, pa je to bila prilika da u Zavodu sumiraju rezultate ostvarene tokom ljetnje turističke sezone, kojima su, kako ističu, više nego zadovoljni. Naime, na sezonskim poslovima od početka godine angažovano je 11.600 radnika, 2.000 više nego lani. Poređenja radi, tokom čitave prošle godine zaposleno je ukupno 9.229 sezonaca. Na ovakav rezultat su nesumnjivo uticale i brojne realizovane mjere i aktivnosti u Zavodu, a značajan doprinos je dala i državna kampanja Zaposlimo domaći da Crna Gora radi, koju je organizovao i realizovao Zavod u saradnji sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja. Ciljano smo poslodavcima organizovali neposredan kontakt sa nezaposlenim licima u njihovim sredinama i realizovanim aktivnostima doprinijeli da poslodavci porade na poboljšanju uslova rada. Dakle, sinergijom svih relevantnih aktera tržištu rada došli smo do ovakvih za nas dobrih rezultata. Budući da se turistički sektor suočava s nizom izazova, ljudski potencijal je jedan od najvećih, od poslodavaca je neophodno zahtijevati da blagovremeno planiraju sve svoje aktivnosti. Naravno, treba imati u vidu strukturu registrovanih nezaposlenih lica. Skoro trećinu evidencije čine lice sa invaliditetom, isto toliko je starijih od 50 godina. Također, posebno u toku ljetnje turističke sezone, izražen je deficit u ponudi radnika turističko-ugostiteljske struke i građevinarstva. Zato i ovom prilikom pozivam poslodavce da na vrijeme isplaniraju koliko će im trebati radnika za najtraženije zanimanja, kako bi oni koji su zainteresovani, a bez iskustva, uz podršku Zavoda na vrijeme bili obučeni. Apeluje na poslodavce da pokušaju da zadrže najbolje i najkvalitetnije radnike sa većim platama, boljim uslovima rada i beneficijama. Intenzivnim zapošljavanjem domaće radne snage poboljšat ćemo standard naših radnika i doprinijeti da se kroz uplatu poreza doprinosa na zarade poveća i priliv sredstava u budžet. Iz Zavoda poručuju da će kao odgovorna institucija i u narednom periodu raditi na poboljšanju usluga prema korisnicima. Ove godine smo uveli i novi servis posredovanja između poslodavaca i nezaposlenih lica, online selekcije putem Skype-a. Na ovaj način su smanjeni troškovi odlaska kod poslodavaca, ali također uveden je jedan efektan servis koji je dao svakako bolju mogućnost uvezivanja poslodavcima i nezaposlenim licima. Sa druge strane, imali smo intenzivnu saradnju sa poslodavcima. Naši mobilni timovi su obilazili poslodavce na primorju i u direktnom kontaktu su došli do informacija koja to radna snaga njima nedostaje. Također, bio nam je zadatak da ponudimo domaću radnu snagu, ali i da vršimo pregovaranje u dijelu uslova rada. Vi znate da smo ranije godina imali jako puno sugestija i primjedbi od strane sezonaca koji se vrate nakon završenog rada i koji su se žalili na loše uslove rada, prije svega na loš smještaj, na rad prekovremeno, na rad dvokratno pa čak i trokratno, pa su se žalili na niske plate i to je bio zaista alarm za Zavod za zapošljavanje da prosto moramo da idemo kod poslodavaca, da razgovaramo na ovu temu i da prosto dođemo do nekih, da kažem, optimalnih uslova koje bi bili korisni ili prihvatljivi i za poslodavce i za nezaposlena lica. U Zavodu su ove godine posebno akcenat stavili na zapošljavanje mladih ljudi. To je zaista jedan veliki potencijal i Crna Gora na njih ozbiljno računa.
Oni su i ove godine bili jako zainteresovani da rade na sezonskim poslovima. Naši savjetnici za profesionalnu orijentaciju su obišli sve škole, obišli su fakultete, gdje su ih informisali gdje poslova ima i animirali ih da prihvataju sezonske poslove. Za njih smo također iskreirali i online prijavu na našem sajtu kako bi se lakše mogli prijavljivati. U večerašnjoj emisiji donosimo i priču sa osobama sa biroa koje su se oprobale na sezonskim poslovima. Jedna od njih je Ivana Đurović, koja godinama ne može da se zaposli u svojoj struci, zbog toga je odlučila da se oproba u sezonskim poslovima. Do sada sam radila u prodavnicama, buticima, trafikama. Do toga je došlo tako što sam se prijavila na birovu radila, tražila sam zaposlenje u svojoj struci, međutim, dugo vremena nisam mogla da nađem zaposlenje, tako da sam prihvatila i sezonske poslove, tipa kao sobarica. Pokazali su se i efikasni i može dosta toga da se nauči i da se zaradi. Sad, s obzirom da to nije dugotrajni posao, ja sam prihvatila to jer sam još uvijek slobodna i mogu da radim dok ne bude nešto bolje. Ivana je preko Zavoda za zapošljavanje iskoristila mogućnost da se dodatno obučava za određene poslove. Kurs engleskog jezika, sad sam dobila kurs njemačkog jezika, jako sam im zahvalna jer mene je to interesovalo i prije, da se usavršavam jednostavno zbog nekih svojih nemogućnosti, nisam mogla da idem dalje, ali ipak nastavljam dalje. Sličnu priču donosi i Aida Piranić. Nisam mogla da se zaposlim i onda sam čula da se preko sezonskog zapošljavanja može se doći do jer je sezonsko zapošljavanje je bilo reklamirano. Rekli su da se može doći do posla lako, a s obzirom da sam dugo na birovu, odlučila sam da pokušam. Došla na biro i pitala ima li neki posao, s obzirom da su govorili da postoji. Da postoji ta šansa i da se traže sezonski radnici. I kad sam došla, rekli su mi da ima slobodnog mjesta, traže na Lovćenu i traže još neće. Međutim, sezonsko zapošljavanje nije jedina pozitivna priča. U Zavodu nastavljaju i sa ostalim aktivnostima. U večerašnjoj emisiji predstavljamo dva programa: osposobljavanje za samostalan rad i osposobljavanje za rad kod poslodavca. Nove vještine i kvalifikacije kroz dva programa Zavoda za zapošljavanje Crne Gore, osposobljavanje za samostalan rad i osposobljavanje za rad kod poslodavca, steći će 500 osoba sa evidencije nezaposlenih. Tim povodom direktor Zavoda Suljo Mustafić zaključio je ugovore o saradnji sa 133 izvođača programa, vrijednih 834.000 eura. Finansiranje ovih programa Zavod doprinosi lakšem uključivanju teže zapošljivih lica u svijet rada. Za nezaposlene je ovo šansa da u realnom radnom okruženju steknu praktična znanja, unaprijede radne sposobnosti i da se nakon toga lakše zaposle. Također, za poslodavce mogućnost da obezbijede nedostajeću radnu snagu. Budući da je posredovanje osnovna uloga Zavoda, i to je naš glavni izazov, upravo je bio da ovi poslovi koji se nude u Crnoj Gori prvo se ponude domaćim radnicima, ali da se privredi obezbijedi kvalitetan kadar. Ako to ima pravo da se prijavi na ovaj konkurs i kakvi su uslovi rada? Učesnici ovog programa bit će 250 srednjoškolaca, odnosno 250 nezaposlenih lica koji imaju treći ili četvrti nivo obrazovanja i koji nemaju radno iskustvo. Program za njih trajaće 6 mjeseci, oni će za to vrijeme biti u radnom odnosu. Za vrijeme trajanja programa u realnom radnom okruženju uz mentorstvo usvajat će praktična znanja koja je neophodna da posjeduju da bi mogli samostalno da obavljaju određene radne zadatke. Drugi program, odnosno program osposobljavanja za rad kod poslodavca, izvodit će 55 poslodavaca, a učesnici programa bit će oko 250 nezaposlenih osoba. I to onih lica za koje smo ustanovili da je prepreka u njihovom zapošljavanju upravo nedostatak praktičnih znanja i vještina. Ovaj program će trajati 3 mjeseca, za to vrijeme učesnici programa bit će u radnom odnosu i sticati praktična znanja za odrađivanje konkretnih radnih mjesta.
Pri dizajniranju programa vodilo se računa o regionalnoj usklađenosti. Programe smo dizajnirali na način da smo pružili mogućnost da bude u njima značajan broj učesnika iz sjevernih opština i iz opštine Ulcinj i Cetinje kao manje razvijenih opština. Od ukupno 500 učesnika, 324 nezaposlena lica će biti upravo iz ovih opština. Korisnici programa kažu da je mogućnost koju im pruža zavod da sami obučavaju osobe za rad u njihovim preduzećima odlična ideja i da im u mnogome olakšava da pronađu adekvatnu radnu snagu. Naša agencija je planirala da uposli 3 lica sa evidencije zavoda u roku 6 mjeseci kroz program osposobljavanja za samostalan rad kod poslodavca. Nadamo se da će izabranici pokazati dobre rezultate i u tom slučaju ćemo sigurno produžiti ugovore. Što se tiče saradnje sa zavodom, ona nije prvi put, već smo učestvovali kroz određene programe. Jedno lice je ostalo kod nas kroz program koji je već realizovala naša firma sa zavodom. Tako da imamo pozitivnih iskustava. Učestvujemo u realizaciji 2 programa, programa za osposobljavanje za poslodavce i osposobljavanje za samostalan rad, da ćemo zaposliti 10 radnika, odnosno bit će na obuci 10 radnika, od kojih ćemo 2 kasnije zaposliti na određeno vreme. Inače imamo pozitivnu saradnju sa zavodom, već smo učestvovali u projektima osposobljavanja, odnosno obuke lica sa invaliditetom. Nedavno je u Podgorici održana završna konferencija na kojoj su predstavljeni projekti koji su realizovani u okviru programa Perspektiva zapošljavanja osoba sa invaliditetom u Crnoj Gori i primjeri dobre prakse. Radi se o projektu koji sprovodi Centar za građansko obrazovanje uz podršku Zavoda za zapošljavanje koji doprinosi većoj uključenosti ranjivih grupa u crnogorsko društvo. Direktor Zavoda za zapošljavanje Sulja Mustović kazao je tom prilikom da je za Zavod NVO sektor važan akter kako u borbi protiv diskriminacije, tako i u sferi zapošljavanja i da vjeruje da se uspješnost zajedničkog rada mjeri i otvorenošću prema inicijativama koje dolaze sa njihovih adresa. Zavod za zapošljavanje realizuje brojne programe namijenjene osoba sa invaliditetom. Namjera nam je da kao institucija koja se najneposrednije bavi rješavanjem problema nezaposlenosti doprinesemo prevenciji njihove socijalne isključenosti. Trudimo se i da im omogućimo više šansi za sticanje praktičnih znanja, prilagodimo njihove sposobnosti tržištu rada i povećamo zapošljivost. Nastojimo i da smanjimo predrasude, prije svega poslodavaca i šire javnosti, da osobe s invaliditetom nijesu za radni angažman. Sve programe konstantno inoviramo i prilagođavamo tržištu rada, za što Zavod i izdvaja značajna financijska sredstva. Grant šeme i javni poziv za dodjelu nepovratnih sredstava značajno su doprinijeli da se ambijent zapošljavanja osoba s invaliditetom unaprijedi u odnosu na raniji period. Od 2014. kada je objavljen prvi javni poziv do ove godine, Zavod je sproveo 8 javnih poziva vrijednih 13,5 miliona eura. Nedavno je održana konferencija Zapošljavanje lica sa invaliditetom korak ka socijalnom preduzetništvu, koja je održana u okviru projekta Zapošljavanje osoba sa invaliditetom u Vešeraju i Tepih servisu. Ona je realizovana u partnerstvu sa organizacijom Slijepih, a finansira je Zavod za zapošljavanje Crne Gore. Za rad u Tepih servisu i Vešeraju obučeno je 6 osoba sa invaliditetom, nakon čega su njih 4 nastavile radni angažman. Predstavnica organizacije Slijepih za Podgoricu, Danilovgrad i Kolašin, Stefa Ađić, kazala je da je prošle godine promovisan prvi Vešeraj u glavnom gradu koji zapošljava osi, a da su usluge nakon probnog rada proširene i na Tepih servis. Moram samo da naglasim i to da ovog puta nisu učesnici projekta bili samo članovi naše organizacije, dakle lica sa oštećenjem vida, iako naša organizacija broji već oko 290 članova, već smo nastojali da uključimo i lica sa drugom vrstom invaliditeta kako bi stvorili jedan tim koji može međusobno da se nadopunjuje. Nakon završene obuke, njih 4 su nastavili da rade u Tepih servisu i naravno Vešeraj.
Pored toga, mi smo stvorili uslove za vršenje djelatnosti tepih servisa i to prije svega na način što smo kupili svu neophodnu opremu za rad, a i radno mjesto i uslove rada smo potpuno prilagodili potrebama lica sa invaliditetom. Predstavnik organizacije Slijepih za Podgoricu, Danilovgrad i Kolašin, Čedo Lazić, rekao je da je pravo na rad i dostojanstven život civilizacijsko dostignuće koje se podrazumijeva. Ovom prilikom, ovom konferencijom privodimo kraju projekat zapošljavanja osoba sa invaliditetom u Vešeraj tepih servisu, koji smo realizovali u partnerstvu sa organizacijom Slijepih za Pljevlja i Žabljak, a koji je finansirao Zavod za zapošljavanje u Crne Gore u okviru programa Grant Šeme za posticaj zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Predstavnik Zavoda za zapošljavanje Crne Gore Stanko Laković ocijenio je da Crna Gora ima jedan od najnaprednijih zakona u oblasti profesionalne orijentacije osoba sa invaliditetom. To je, kako je naveo, dobra osnova za unapređenje položaja OSI na tržištu rada. Ono što je jako bitno istaći jeste da su ove grant šeme i javni pozivi dodjela bespovratnih sredstava značajno doprinijela da se slika zapošljavanja lica sa invaliditetom unaprijedi u prethodnim godinama. Na primjer, od 2014. godine, kada je objavljen prvi javni poziv, do ove godine Zavod je objavio 8 javnih poziva ukupne vrijednosti preko 10 miliona i u ove projekte, sve koji su finansirani po ovim javnim pozivima, uključeno je preko 1000 lica, oko 60% njih je zaposleno tokom trajanja projekta, a određeni postotak tih lica koja su bila zaposlena tokom trajanja projekta su nastavila i produžila svoj radni angažman. Izvršni direktor Saveza slijepih Crne Gore, Goran Macanović, međutim kazao je da iako mnoge OSI osobe žele da se zaposle, onemogućene su brojnim okolnostima na koje, kako je naveo, ne mogu uticati. Mali broj osoba sa oštećenim vidom koji se samostalno kreću je zbog toga što ne postoje adekvatni uslovi za samostalno kretanje. Fizička okolina, odnosno fizičko okruženje nije dovoljno pristupačno. Nemamo dovoljno ozvučenih semafora na raskrsnicama. Nemamo skoro nigdje u Crnoj Gori taktilnih staza vodilja. Nemamo dovoljno informacija na Brajevom pismu kojima su obilježeni podaci u različitim institucijama, što je jedna od obaveza po zakonu zabrane diskriminacije. Poslodavci iz privatnog i javnog sektora koji obavljaju djelatnosti na teritoriji Crne Gore do 15. oktobra mogu podnositi prijave za učešće u programu stručnog osposobljavanja saopšteno iz Zavoda za zapošljavanje. Poslodavci iz privatnog sektora prijave podnose područnoj jedinici Zavoda za zapošljavanje Crne Gore, odnosno Birou rada, prema sjedištu poslodavca i preko portala elektronske uprave. Poslodavci iz javnog sektora prijave podnose upravi za kadrove i preko portala elektronske uprave. Korisnici za obavljanje stručnog osposobljavanja dobit će priliku za prijavu nakon isteka rokova za prijavu poslodavaca. Pravo na stručno osposobljavanje imaju lica sa stečenim visokim obrazovanjem koja nemaju radno iskustvo u određenom nivou obrazovanja i na evidenciji su Zavoda za zapošljavanje. Stručno osposobljavanje korisnika traje 9 mjeseci i priznaje se kao radno iskustvo od godinu i uslov je za polaganje odgovarajućeg stručnog ispita sa stečenim visokim obrazovanjem. Bilo je to sve što smo vam pripremili za večeras. Sve ove informacije, ali i ostale zanimljivosti možete pronaći na sajtu Zavoda ili na njihovoj Facebook stranici koje vidite na našim malim ekranima. Vidimo se ponovo za 15 dana na istom mjestu, isto vrijeme, svaka druga srijeda u 21 sat. Prijatno večer. Informisanje. Savjetovanje. Posredovanje. Obuka. Osposobljavanje. Samozapošljavanje. Putokaz. Do posla za vas.